Dobar večer, poštovani gledalci. U narednim minutama slijedi pregled aktivnosti iz ministarskih i parlamentarnih klupa. Zastupnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine potvrdio je odluku predsjedavajućeg vijeća ministara Denisa Zvizdića o imenovanju ministara, zamjenika ministara i zamjenika predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Tako je država konačno dobila i izvršnu vlast pola godine nakon opštih izbora. Stvoreni su uslovi da ova institucija napokon počne funkcionisati. Za ministra u vijeću ministara Bosne i Hercegovine imenuju se Igor Crnadak za ministra vanjskih poslova, Mirko Šarović za ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa, Vjekoslav Belanda za ministra financija i trezora, Slavko Matanović za ministra komunikacija i prometa, Adil Osmanović za ministra civilnih poslova, Semiha Borovac za ministricu za ljudska prava i izbjeglice, Josip Grubješa za ministra pravde, Dragan Mektić za ministra sigurnosti i Marina Pendaš za ministricu odbrane. Za 26 glasova za, 7 glasova protiv, 1 suzdržani glas. Uz dovoljnu entitetsku većinu potvrdio odluku predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine o imenovanju ministara, zamjenika ministara i zamjenika predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Obavezujem se da ću savjesno obavljati povjerene mi dužnosti. Nove ministre čeka mnogo posla, ali prioriteti su već definisani i jasni, tvrdi predsjedavajući vijeća ministara. Prvi 100 dana će biti vezano za utvrđivanje programa rada vijeća ministara, naravno realizaciju svih onih programskih ciljeva i aktivnosti koje sam ja naveo u svom ekspozeu, odnosno iniciranje takvih aktivnosti, rad na prijedlogu budžeta institucija Bosne i Hercegovine koji ćemo u jednoj vrlo brzoj i dinamičnoj proceduri staviti u proceduru usvajanja i naravno rad na svim onim aktivnostima koje spadaju u nadležnosti ministarstava koje čine vijeće ministara. Novi stari ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa obećava istrajniju podršku domaćoj proizvodnji. Učinit će, kaže, sve da olakša izvoz iz Bosne i Hercegovine u Hrvatsku i zemlje Unije, unatoč rascjepkanim nadležnostima u ovoj oblasti. Akcenat stavlja na izmjene zakona o veterinarstvu. A to je pitanje evropskog puta Bosne i Hercegovine i ispunjenja uslova za izvoz bosansko-hercegovačkih proizvoda u Evropsku uniju. Podrška, ali naglašavam, ne zaštita, nego podrška domaćoj proizvodnji, povećanje konkurentnosti zemlje uopšte, lakoće poslovanja, ekonomskih sloboda, privlačenje investicija, a konkurentnost je preduslov za tako nešto i niz drugih pojedinačnih odluka o kojima ću vjerovatno javnost i vas obavijesti odmah po preuzmanju dužnosti u Ministarstvu spoljne trgovine. Vijeće ministara treba nastaviti sa pozitivnim tokovima, a obaveza mu mora biti i da unese novu energiju. Uz čestitke je poručio predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Njihova je obaveza da naprave zajedno sa vladama entiteta ozbiljan ekonomski program i da se prihvate posla. Nama su potrebne ozbiljne promjene, ne prazna priča, nego ozbiljne promjene ako društvo u cjelini nešto misli napraviti. Izvršna vlast imenovana je bez glasova SNSD-a. Napustili su sjednicu Komisije za pripremu i izbor vijeća ministara, a nisu se pojavili ni na sjednici predstavničkog doma. Tvrde da je prekršen zakon o vijeću ministara, zbog čega nisu učestvovali u imenovanjima koja smatraju neustavni. Mi nemamo frustraciju, želimo im uspjeh u radu, ali želimo da napomenemo da prije svega ovo jeste nezakon savjet ministara, a dodaću i krnji sastav ministara s obzirom na činjenicu da danas u predmetnoj odluci ne vidimo ime zamjenika ministra za transport i komunikacije, što dovoljno govori o tome da očigledno postoji matematička većina koja je zarobljena oko nekih interesa i nekih funkcija na nivou institucija Federacije BiH. U raspravi koja je prethodila imenovanju iznesene su razne opaske na račun sastava vijeća ministara. Rečeno je da je to prvenstveno matematička, a nikako programska koalicija. Zamjereno što nijedan ministar nije iz reda ostalih, te spočitano da ga čini manje od 10% žena. Parlamentarna većina, kažu, zakazala je još u nečemu. Postupila je
po mišljenju HDZ-a 1990. neodgovorno i klijentalistički, odabirajući u pojedinim slučajevima nekompetentne ministre. Mislim da se to posebno odnosi na pravosuđe koje je rak rana i bolni aspekt ove države, a borba protiv korupcije, kriminala i nepotizma mislim da je veliki izazov za Bosnu i Hercegovinu na ovom evropskom putu. Ja mislim da je ovo i ne tako lijepa, da ne kažem ružna poruka ogromnom broju građana koji se izjašnjavaju kao ostali, a posebno je loša poruka u smislu nade da će presuda Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Sedići Finci protiv Bosne i Hercegovine biti riješena na adekvatan način. Ovo vijeće ministara, barem to nama nije predočeno, nema jasan program šta raditi u prvih 100 dana, šta raditi u prvoj godini dana, pogotovo nemjerljivo na način da tačno znamo ko su nosioci posla, koji su to rokovi, koji su očekivani efekti. Očekujem od ministara i zamjenika ministara da prionu ovom radu i da nam daju adekvatan program rada. I uprkos negativnim tonovima, novom vijeću ministara data je šansa da pokaže šta i koliko može. Oni koji su glasali protiv, novim ministrima su nagovijestili da će im od prvog dana biti strogi kritičari. Mi smo uvjereni da će biti dosta prilike da se kritizira rad vijeća ministara. Vijeće ministara održalo je svoju prvu sjednicu. Na dnevnom redu bilo je nekoliko imenovanja za članove odbora Vijeća ministara te određivanje predstavnika za međunarodne financijske institucije. U nastavku pogledajte kratke biografije novih državnih ministara. Šta su po struci i jesu li do sada obavljali javne funkcije? Predsjedavajući vijeće ministara je po struci arhitekta. Ranije je obavljao funkcije predsjedavajućeg Skupštine kantona Sarajevo, kantonalnog premijera, a bio je i zastupnik u federalnom parlamentu. Ministar vanjskih poslova po struci je ekonomista. Ranije je bio zamjenik ministra odbrane, a od političkih funkcija još je bio generalni sekretar stranke, a radio i kao novinar. Ministar sigurnosti je kriminalista po struci. Ranije je bio zamjenik ministra sigurnosti, a radio je kao direktor službe za poslove sa strancima. Ministrica odbrane diplomirala je na Vojno-tehničkom fakultetu u Zagrebu. Ranije je bila vijećnica u općinskom vijeću, zastupnica u kantonalnoj skupštini, kantonalna ministrica prostornog uređenja, zamjenica ministra odbrane. Ministar financija je po struci ekonomista. Do sada je obavljao funkcije federalnog ministra financija i predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Ministar pravde po struci je profesor latinskog jezika i rimske kulture. Prije ove nije obavljao druge političke funkcije. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa je pravnik. Bio je član državnog predsjedništva, predsjednik i potpredsjednik entiteta i zastupnik u Narodnoj skupštini. Ministar saobraćaja je po struci profesor engleskog, pilot i ekonomista. Do sada nije obavljao političke funkcije. Ministrica za ljudska prava je pravnica. Bivša je gradonačelnica, a bila je i državni koordinator za reformu javne uprave, delegat i zastupnik u entitetskom parlamentu. Ministar civilnih poslova je diplomirao na Filozofskom fakultetu, a magistrirao na Fakultetu političkih nauka. Bio je odbornik u opštini, zastupnik u Narodnoj skupštini, potpredsjednik entiteta Republika Srpska i federalni ministar za ljudska prava i izbjeglice. Pred novim vijećem ministara je mnogo posla. A što bi trebao biti fokus i prioritet njihovog rada, pitali smo građane. Evo odgovora. Prioritet vijeća ministara. Pa, na obrazovanje, na prvo mjesto, na drugo mjesto zapošljavanje, nova radna mjesta, ništa drugo. Nova radna mjesta i obrazovanje, ništa drugo. Vjerujte mi, to je ovdje glavni problem. Ja sam inače u Austriji, tamo je to postavljeno sve na svoje mjesto, a ovdje toga nema. Ovdje je to jako loše izgleda, stvarno, vjerujte. Ali ja se nadam da će to biti bolje. Ja se nadam, ne moramo se nadati svi. Šta bi trebao da bude?
ne znam, prvo bi trebalo izmijeniti ustav, pa da imaju nadležnost i ovlaštenja. Ovako oni samo vijeće, oni nisu vlada. Prema tome, slaba fajda i teško da će išta moći napraviti. Teško. Teška situacija je teška, ekonomija zaostaje, nema razvoja, nema prvom redu sve stranke koje su učestvovali na izborima. Nijedna nije podvila strateški razvoj Bosne i Hercegovine. Da se ode i da kaže šta treba ovoj našoj Bosni i Hercegovini. Da li je to poljoprivreda, da li je industrija ili bilo koja druga grana. Međutim, oni sav svoj, svu svoju aktivnost usmjere ko će dobiti kako je ministarstvo, koliko će dobiti fotelja i eto to je. A raja, sirotinja, da joj Bog pomogne. Mislim da se oni bave samo sa sobom. Mi smo samo publika. A tako će biti u budući. Da ovoj državi jedan put krene kako valja, ali bojim se da ništa od tog nema, nažalost. Znate, sve je to, isti ljudi, vrte se u krug, i ista pamet i ne znam šta da vam kažem. Jedino što u ovom trenutku je interesantno, to je ekonomija. Znači, moramo imati ljude kvalitetne na pravim mjestima da nas izvede iz ove teške ekonomske situacije, ali kako se sad stvari odvijaju, sumnjam da će to biti. Najviše u financijskim problemima. Da to usklade, da se poveća budžet, da više para, više ugovora, stranih investicija, to bi bio trebao biti prioritet. Šta bi moglo biti drugo? I da pokrenu privatizaciju, kako je kupljeno, šta je, bilo to na legalan način i tako. To je to. Šta bi trebalo da bude? Da povećaju zaposlenost ovog naroda. I to je najveći problem. Svi problemi odatle proističu. Treba da rade na organizaciji da bude što bolje narodu. Ja, da se pobrinu o ovoj armiji mladih nezaposlenih ljudi. Prvenstveno trebalo biti prioritet narod njegov vlasti. Da mu ustupi sve ono što njemu pripada i ono što on zaslužuje. Svi znamo kakva situacija inače što se tiče federacije i Republike Srpske, da se malo možemo o čemu dogovoriti. Narod očekuje normalno puno od toga, šta će od toga svega biti. To smo živi bili pa vidjeli. Nakon što su srpski delegati iz SNSD-a i DNS-a bojkotovali rad Gornjeg doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Dom naroda zasjedao je u punom kapacitetu te okončao sjednicu koja je počela prije 3 sedmice. Imenovani su članovi u 5 od 6 zajedničkih komisija te u 9 delegacija koji će državni parlament tokom ovog mandata predstavljati u međunarodnim organizacijama. Za sveobuhvatne izmjene krivičnog zakona mimo onih koje je tražio Manival nije bilo entitetske većine. Izmjene krivičnog zakona Bosne i Hercegovine slabe entiteta, a jačaju državu, pa je to razlog što su svi srpski delegati glasali protiv. Do skora državni ministar pravde i dalje tvrdi da su rješenja bila korektna i zadovoljavajuća za sve. U ovom prijedlogu koji je bio dostavljen parlamentarnoj skupštini, tu su riješena neka pitanja i koja nisu tražena od strane pojedinih međunarodnih institucija, ali ona u svakom slučaju unapređuju naš zakon. Prihvaćen je tek zaključak da Vijeće ministara sačini novi tekst kojim bi bile otklonjene manjkavosti zakona na snazi. Prigovor da je pitanje nadležnosti, uzimanja nadležnosti, mislim da je dosta u javnosti tretiran, da se nije pokazalo da postoji osnova za takve tvrdnje. I sad mi, dakle, od gotovog pravimo veresiju. Imamo zakon, a od Vijeća ministara tražimo da napravi nešto slično. Mislim da je šteta što smo to uradili. Spektakularna hapšenja bez presuda, neprocesuiranje kriminala, korupcije i nepotizma,
puštanja na slobodu optuženih za najteža krivična djela. Sve su to zamjerke koje su delegati iznijeli na račun Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, čiji izvještaj o radu iz 2013. godine nisu prihvatili ni srpski ni hrvatski delegati. Za bolju ocjenu nije bio dovoljan argument što su sve pravosudne institucije efikasnije rješavale komunalne predmete. Ja pozdravljam ovo što je se povećao broj riješenih predmeta. Po mom mišljenju to znači samo jedno. Tužiteljstvo i sud rade svoj posao kada treba derati kožu s leđa običnih ljudi. 2/3 riješenih komunalnih tužbi. Znači kad je mali čovjek u pitanju, sve se urgentno završava. Zakon bi trebao biti jednak prema svima. Ja sam jedini ministar sigurnosti na svijetu kojeg je tužilaštvo njegove zemlje isporučilo zemlji koju nije priznao ili država. I sreće da sam imao 400-500 hiljada maraka, koje vjerujem da ovdje niko nema, nažalost, da platim najbolju advokatsku kancelariju Londona, da me iz grupe nekih suorganizatora pravno zaštiti od vlastite zemlje i smjesti u poziciju svjedoka. Da li se takvi slučaj banaliziraju? Imamo i određen broj pritužbi na rad nosilaca pravosudnih funkcija i čini mi se, koliko sam ja vidio u tom izvještaju, da je on porastao, što govori da baš te institucije i nemaju veoma visok stepen povjerenja od strane onih koji su direktno vezani sa tim ustanovama. Sudije, tužilac, policija, pa znaju oni svoj posao. Političari su ih korumpirali. Nemoj ovog, nemoj onog. Ovaj mi je stranke, ovaj mi je kum, ovaj mi je prijatelj. Ne uzmimo ako je prekršaj, nemoj ovoga, ako može manja kazna, što ovako, što onako. Šta ja zamjeram vašem današnjim nastupom? Pošto iskreno niste rekli, ko vas sve od političara zvao da zaposlite kog sudiju i tužioca? Pogledajte disciplinske postupke tužilaca i sudija. Kako su završili svi disciplinski postupci? Bar prema onom što javnosti prezentira. Zbog čega se u nekim postupcima javnost zgražavala na pojedine tužioce, a završilo kako je završilo? Je li to onda povjerenje svih nas u to? Visoko sudsko i tužilačko vijeće je učinilo sve da pravosudne institucije učini efikasnim. Ništa mu se ne može zamjeriti jer su mu ruke vezane, poručuju iz te institucije. Tvrde da se zakon o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću mora hitno mijenjati, naročito u dijelu koji reguliše odnos sa disciplinskim tužiocem koji u odnosu na instituciju uživa autonomiju. Pod hitno, ako želimo neku pravdu, ako želimo da stvarno ljudi budu procesuirani, ovo dvoje treba razdvojiti. Ja ne znam zbog čega se čeka, kaže, čula sam, kaže, treba sve da se odredbe da se mijenjaju pa onda da ide u proceduru. Zbog čega? Ako vidimo nešto da je hitno, ako nas koči nešto, izmijenite tu odredbu i onda ćemo ići ovaj kasnije. Mi ovdje nemamo u preporukama ni rokove kad bi taj zakon, promjene zakona trebale uslijediti, koje su glavne konture i akcenti na kojima mi trebamo raditi da poboljšamo zakon veste i omogućimo kvalitetniji rad ovoj instituciji, što bi trebao biti naš strateški prioritet, interes i odgovornost. Kako se i očekivalo, ni izmjene zakona o platama i drugim naknadama u sudskim i tužilačkim institucijama na nivou Bosne i Hercegovine nisu dobile potrebnu entitetsku većinu. Zastupnički dom raspravljao je o visini RTV takse. Prijedlog odluke o iznosu RTV takse od 7,5 maraka uputio je kolegiju doma na usaglašavanje jer prilikom glasanja predložena odluka nije dobila potrebnu entitetsku većinu zastupnika iz Republike Srpske. Raspravljajući o tome da li izglasati visinu RTV takse, zastupnici su se dotakli i drugih pitanja o javnom RTV sistemu. U parlamentu se moglo čuti da uprkos teškim uslovima rada i pokušajima političkih pritisaka, ova institucija ne smije dozvoliti da RTV servisi ne mogu funkcionisati zbog pada naplate RTV takse i sagovornice su poručili da se mora naći efikasni mehanizam. Zastupnik SBB-a smatra da su javni servisi potrebni državi, da stepen na kojem se nalaze pokazuje njihovu neizgrađenost i neodgovornost osnivača da ta izgrađenost, kako je rekao, bude potpuna. Nesporno je da se taksa mora platiti.
ono što nedostaje u efikasnosti tog sistema treba istražiti, treba da se nađe na odgovarajućim tijelima i parlamentu da bi se mijenjalo. Mi treba da usvojimo danas odluku o produženju. Također danas sa govornica ovoga parlamenta treba da poručimo nadležnim iz nivoa koji su to adekvatno određeni, da se ubiranje takse ne smije dovesti u pitanje kad je angažovanje onih koji su to do sad radili. Zbog toga se rečeno je mora naći mehanizam kako da se kontinuitet održi i poboljša. Naplata RTV takse trenutno ide preko telekom operatera, ali bi kablovski operateri trebali biti uključeni u naplatu, rekao je zastupnik BPS-a. Samo u Sarajevu, dodao je, postoji 20 operatora stabilne telefonije. Metod naplate preko onih koji distribuiraju električnu energiju je daleko efikasniji. Zato što ne postoji domaćinstvo u ovoj državi koji nema neki od uređaja radio i televiziju, odnosno imaju ga svi. Ali isto tako ni domaćinstva ne postoje koje nemaju mjerno mjesto za struju. I to još uvijek pripada državi. Pa država je ta koja usmjerava i vrlo jednostavno riješi taj problem. Jer je sve veći broj onih koji čak prelaze i gase stabilnu telefoniju. Svako iniciranje izmjena zakona je dobro došlo, smatraju zastupnici. Novo vijeće ministara trebalo bi da se pozabavi ovom temom i da kaže šta zaista želimo sa RTV servisima, rekao je zastupnik SDA. Zbog čega je stanje u javnom RTV prostor uopće tako kako jest, ne trebamo tražiti krivca van ove sale, jer mi smo krivci jer smo donosili zakon takav kakav jest, jer on ne funkcionira, jer on se ne provodi, jer i tako dalje i tako dalje. Jer je i pozicija novinara teška upravo zbog toga što mi ne radimo svoj posao. Raspravljajući o visini RTV takse, zastupnici su se dotakli i pitanja programskih sadržaja na javnim servisima, uređivačke politike te drugih pitanja. Mi smo ovdje u poziciji da plaćamo stranačku televiziju koja uopšte ne krije da je to. I mi smo zato da onda nek se to radi iz budžeta. I na građani, pa će makar upliva imati i one i druge partije koje čine većinu, u ovom slučaju RTRS-a i DNS i socijalistička partija, pa nećemo imati jednobojnu televiziju. Zastupnici SDP-a skrenuli su pažnju da je rasprava otišla u smjeru foruma o slobodi medija i odnosu medija i politike. Su ljudi prolazni i urednici, i direktori, i novinari, a da sistem je taj koji ostaje i da bi trebali povesti računa o njemu, da li nam treba ili ne treba, ja smatram da treba. S obzirom na to da u oblasti funkcionisanja RTV sistema i naplati RTV takse postoji niz problema, rekao je zastupnik Momčilo Novaković, inicijativi Doma naroda o opširnoj raspravi o RTV sistemu trebalo bi se pridružiti i nadležna komisija zastupničkog doma kako bi se ušlo u suštinu problema. Da i ukoliko mi ne donesemo tu odluku u roku od 30 dana, ostaje na snazi ranije donešena odluka. Dakle, to je odluka o visini 7,5 km jedna taksa. Tako da sam ja smatrao, znači govorim sad o svom stavu, smatrao sam da ako će to već ostati, ne treba davati u ovom momentu tom političku dimenziju. Sad već bivši ministar saobraćaja i komunikacija rekao je da bi ključ rješenja funkcionisanja javnih servisa bila uspostava korporacije. On je dodao da bi proces digitalizacije trebao donijeti značajna sredstva. Ono što mi u ovom trenutku možemo predložiti i što smo predložili kao resorno ministarstvo jeste da se na period od 6 mjeseci produži odluka kojom se naplata vrši putem RTV taksa preko dominantnih telekom operatora u Bosni i Hercegovini. Nadamo se proširena i tim da i kabel operatori koji su danas u Bosni i Hercegovini u prilici ili privilegiji da imaju značajan broj pretplatnika također budu dio ovoga, nazovimo ga, jedinstvenog sistema. To prije svega znači da moramo promijeniti zakon. Zakon se zna koja je procedura za njegovu promjenu. Već na narednoj sjednici zastupnici bi trebali po hitnom postupku razmatrati prijedlog zakona o izmjeni zakona o javnom radiotelevizijskom sistemu Bosne i Hercegovine
i trebali bi se izjasniti i o izvještaju komisije kolegija o nastojanju za postizanje saglasnosti o prijedlogu odluke o iznosu RTV takse. Emisija je završena, poštovani gledaoci. Naredna je za 15 dana. Doviđenja.